Niko od zaposlenih u objektu Duga predškolske ustanove Miša Cvijović nije pozitivan na tuberkulozu, rekao je Hule Kajević, direktor ove ustanove. Komisija za istraživanje ubistava novinara i Kancelarija za slobodu medija OEBS-a pokrenuli su kampanju protiv prijetnji i nasilja nad novinarima. Preminuo Nelson Mandela, bivši predsjednik Južnoafričke republike i simbol borbe protiv apartheida i rasizma. Sa dolaskom ledenih dana na Prijepoljskoj pijaci sve bogatija ponuda odevnih predmeta od vune. Za vikend jutra hladna sa mrazem, a tokom dana pretežno sunčano. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. U objektu Duga predškolske ustanove Miša Cvijović u toku su preventivne radnje zbog činjenice da je jedna zaposlena osoba u ovoj predškolskoj ustanovi bila u kontaktu sa osobama obolelim od tuberkuloze. Mališani iz objekta Duga od jaslene do predškolske grupe, čiji su se roditelji izjasnili za preventivni pregled, naredne sedmice bit će testirani na tuberkulozu, rekao nam je direktor ove predškolske ustanove Hule Kajević. Također rekao i da su vaspitači i ostalo osoblje Duge pregledani u domu zdravlja i da niko od njih nema pozitivan rezultat, odnosno niko nije zaražen tuberkulozom. Kada i deca budu testirana, rezultat ovog preventivnog pregleda bit će saopšten medijima, rekla nam je u telefonskom razgovoru pneumoftiziolog u Prijepoljskom domu zdravlja doktorka Jasmina Hamzić. Komisija za istraživanje ubistava novinara i Kancelarija za slobodu medija OEBS-a iz Beča pokrenuli su globalnu kampanju protiv prijetnji i nasilja nad novinarima. Sama kampanja vezana je za inicijativu Ujedinjenih nacija protiv nekažnjivosti ubistava novinara i nasilja nad novinarima i medijskim radnicima. U sklopu kampanje u pojedinim beogradskim dnevnim listovima objavljeno je pismo sa autentičnim pretećim porukama upućenim novinarima sa ciljem da se javnosti skrene pažnja na prijetnje sa kojima se suočavaju novinari u svom radu. Veran Matić, predsjednik Komisije za istraživanje ubistava novinara, je rekao da u protekloj godini na rešavanju ubistava troje novinara u Srbiji komisija i radne grupe rade intenzivno, što do sada nije bio slučaj. Naveo je i da u zemlji imamo 4 novinara pod 24-časovnom policijskom zaštitom u zabrinjavajuće dugom vremenskom periodu. Pretnje se upućuju i porodicama novinara, a dešavaju se i fizički napadi i pokušaj atentata, govor mržnje prema novinarima i poziv na linč. Tu su i preteće aktivnosti desničarskih organizacija, vređanje, pritisci od strane političara i državnih funkcionera. Sinoć je u 96. godini preminuo Nelson Mandela, bivši predsjednik Južnoafričke republike i simbol borbe protiv apartheida i rasizma. Nelson Mandela, rođen 18. jula 1918. godine, bio je prvi demokratski izabran predsjednik Južne Afrike i prvi crnac koji je obavljao ovu funkciju. Bio je jedan od glavnih boraca u borbi protiv dominacije belaca nad crnim narodom Južne Afrike i protiv apartheida. Rođen je u selu u blizini Umtate u kraljevskoj porodici plemena Tembu. Kao student prava 1942. godine priključio se Afričkom nacionalnom kongresu, organizaciji koja se borila za prava većinskog crnog stanovništva u Južnoj Africi, gdje je postao jedan od lidera i kreator politike nenasilne borbe za ostvarivanje ljudskih prava svih Južnoafrikanaca. Pošto ta politika nije urodila plodom, Mandela je zauzeo stav da jedino oružana borba može oboriti politiku apartheida vladajuće bele manjine. Organizovao je vojno krilo Afričkog nacionalnog kongresa 1961. godine i započeo kampanju sabotaža, ali ubrzo je zajedno sa još nekim članovima organizacije uhapšen, optužen za terorizam i osuđen na doživotni zatvor. U zatvoru je proveo 27 godina, od 1963. do 1990. kada je pod pritiskom međunarodne zajednice pušten na slobodu. Nakon oslobađanja iz zatvora ponovo je počeo da se bavi politikom. Bio je cijenjen zbog napora koji je uložio da ujedini Južnoafrikance koji su vekovima živjeli rasno i plemenski podeljeni.
Nobelovu nagradu za mir dobio je 1993. godine, a sljedeće godine na prvim opštim izborima u Južnoj Africi izabran je za predsjednika. Tu funkciju je obavljao do 14. juna 1999. godine, kada se povukao iz politike i posvetio humanitarnom radu. Nikad se nije dvoumio po pitanju demokratije i jednakosti. Na rasizam nije odgovarao rasizmom, pa je zbog svog pomirljivog stava bio poštovan i od strane belaca. Nelson Mandela je iz bolnice, gdje je proveo skoro 3 mjeseca zbog plućne infekcije, otpušten 1. septembra i od tada se nalazio u svojoj kući u predgrađu Johannesburga, gdje je i preminuo okružen porodicom. Za sobom je ostavio suprugu Grasu i 6 djece. Ceo svijet žali za ikonom borbe protiv rasne diskriminacije, a zastave su spuštene na pola koplja, ne samo u Južnoj Africi, već i na mnogim državnim institucijama širom svijeta. Mandela će biti sahranjen uz najviše državne počasti. Sa dolaskom hladnih dana, tezge prijepoljske pijace nude širok izbor odevnih predmeta od vune. Najtraženije su vunene čarape. Elegantne cipele i svilene čarape su uredno spremljene u ostave, ustupivši mjesto čizmama, kapama, šalovima, ali i vunenim čarapama. Koliko treba vremena da se isplete jedan par? Pa kad bi sedela 3 sata, 4 mogu da ispletem par ona jedan. A kad već ne sedim nego nešto drugo radim, treba mi ceo dan. A recite mi, kako vam ide prodaja? Pa ne mogu ja da uradim, a prodaja ide. Može sad, ladno vrijeme, pa ide. Čarape su 400, pape su 200 i tako. Ne možemo mi nešto to mnogo da zaradimo, samo da živimo, da preživimo. I tako. Ali bolje nam i to radit nego otimati. Ono snagom svojom što mogu da zaradim, to ti je to i tako. Zahvaljujući pristupačnim cenama i niskim temperaturama, domaći proizvodi od vune sve se više prodaju. Pa onako, eto, svako ponešto kupi. Nema baš neki određeni, ali svako ponešto kupi. Nekome trebaju čarape, nekome poluver, nekome potkošulje, tako eto, kako ko naruči. Ima dosta ljudi pa i naruči da mu isplete. Platite još nešto osim čarapa, neke džempere? Čarape, džempere, poluvere, pojaseve. Koliko već dugo se bavite ovim poslom? Već ima preko 25 godina, već dugo vremena. Od koga ste naučili da pletete? Pa majka me još naučila, kad sam bila dijete, majka me tjerala da učim i onda tako kroz život uvijek pomalo nešto treba i eto tako. A može fino da se zaradi od ovoga? Nako, eto, preživljava se. Ne treba neko veliko bogatstvo, nisu ni navikli, a nije nekako ni siromaštvo, eto tako, životari se. Kako bi privukli decu i mlade, ove vredne gospođe se trude da čarape ukrase, koristeći razne boje i šare sa motiva izvučenih iz starih škrinja. Poslovica kaže da čizma glavu čuva, ali u ovim hladnim danima ne treba zanemariti ni ulogu vunenih čarapa i prsluka. Odbojkašice puteva Trendex u subotu u sportskoj dvorani u 17 sati igraju protiv Ivanjice, dok odbojkaši FAP Livnice u 19 sati dočekuju Lučane. Košarkaši Mileševca u subotu u 10. kolu prve regionalne lige Zapad gostuju u Kraljevu, gdje se sastaju sa Poletom iz Ratine, dok će se rukometaši Belog Anđela u nedjelju u 7. kolu druge lige Zlatibor u Bajnoj Bašti sastati sa ekipom Hidroelektrane. Tokom narednih 7 dana u Srbiji će u većini dana biti malo do umjereno oblačno i uglavnom suvo vreme. U dane vikenda jutra će biti hladna sa mrazem i temperaturom oko 2 stepena ispod nule, a tokom dana pretežno sunčano sa temperaturom do 6 stepeni. U ponedjeljak se očekuje prolazno umjereno na oblačenje koje će u noći usloviti kišu, a na planinama sneg. Ovog decembra u S-Commerce-u majonez Laki 500 ml 99 dinara, tunjevina komadići u ulju 170 grama 99 dinara. Pogledajmo još jednom kratak pregled najvažnijih vesti.
Niko od zaposlenih u objektu Duga predškolske ustanove Miša Cvijović nije pozitivan na tuberkulozu, rekao je Hule Kajević, direktor ove ustanove. Komisija za istraživanje ubistava novinara i Kancelarija za slobodu medija OEPS-a pokrenuli su kampanju protiv prijetnji i nasilja nad novinarima. Preminuo Nelson Mandela, bivši predsjednik Južnoafričke republike i simbol borbe protiv apartheida i rasizma. Sa dolaskom ledenih dana na Prijepoljskoj pijaci sve bogatija ponuda odevnih predmeta od vune. Za vikend jutra hladna sa mrazem, a tokom dana pretežno sunčano. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!